Pozdrav dragi pratitelji, dobrodošli u još jedan moj video. Evo kada u Bosni i Hercegovini ponovo stiže snijeg. Prema raspoloživim sinoptičkim kartama u periodu od 27. januara do 3. februara očekuje se nestabilno vrijeme sa povremenim padavinama. Saopćeno je u srednjoročnoj vremenskoj prognozi Federalnog hidrometeorološkog zavoda. Kako je saopćeno, temperature zraka bit će nešto veće u odnosu na prethodnu sedmicu. Mraz nije isključen na visoravnima i visokim planinama, gdje je moguća i pojava snijega. Jutarnje temperature zraka varirat će između 0 i 4 stepena Celzijusova. U Bosni, na jugu zemlje do 7 stepeni, maksimalne temperature u Bosni do 10 stepeni i u Hercegovini do 14.